generalni sponsor AS Radija, Tim Quattro. Telefon fax 011 289 0404, lokal 311, 063 8811 089 i 064 157 4525. Budite deo tima koji pobeđuje. Quattro. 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 Ponedeljak, 18. april. Uživo iz studija AS Radija, Deni Olar. Pod okriljem emisije, jer ste vi to tražili, u tačno 18 časova, veče kakvo nećete zaboraviti. Amo puj sat, činje riga tvrđe barbat, barbatu je srina tačeš banji trimjače, mi skriješ kćokarče, laja se gidjaše. Barbatu je srine tačeš banji trimjače, mi skriješ kćokarče, laja se gidjaše. Šarže cvoki noće plže, ka se gura je ževina, când mai mult n-ai trebuit, n-ascultaje mine. Șargeți ochii nu ce plânge, că singură e jevină. Când mai mult n-ai trebuit, n-ascultaje mine. Tata să-și m-am jurat, ce cântat că să mă lasă. Ne zaboravite, ponedeljak, 18. april, Deni Olar, uživo. Să mi rălom iađe mine, cu fac eu ce trăiesc bine. Să mi rălom iađe mine, cu fac eu ce trăiesc bine. Dar ce să Dobroveče i dobrodošli, ovo su Talas Jas Radija i frekvencija od 106 MHz. Časovnik Pek Petrola, sponsor tačnog vremena, pokazuje da tačno 18 časova i 3 minuta. Otvaramo još jedno izdanje emisije pod nazivom Jer ste vi to tražili. U večerašnjoj emisiji naš i vaš gost Deni Olar u pratnji harmonikaša Novice Đorđevića uživo iz studija AS Radija. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našli i drago mi je što ste me pozvali da gostujem u Radio Asu. To je sve. Dobroveče svim slušacima, znači i Radio Asu, kompletnom osoblju. Jako mi je drago što opet gostujem kod vas ovde i sa zadovoljstvom pozdravljam sina mog najvećeg idola, sad nije više među nama, znači Branko Lara, Deni Olara, i želimo dobrodošlicu. Deni, vi dolazite iz Bora, kako ste putovali? Dolazim baš iz jednog sela pored Bora, znači Slatina, to je 7 km Bora tu. Dobro sam putovao. Jer ima treme malo? Pa ne baš, ali dobro, malo, ovako, dok se opustio malo za početak. Dobro, svaki početak je težak. Dobro, kažite, kako biste predstavili sebe? Da li ste oženjeni, porodica? Jeste, znači oženjen sam, imam ćerku 8 godina i sina 5 godine. Da, za sada dobro, ćerka bila je u početku, znači vole tu muziku dosta, sad malo škola, izgubila je malo tu volju za muzikom, ali zato sin mnogo obožava to za sad, ja mislim da bi trebao da nastavim tim stopama, znači voli tu muziku i tako, ja mislim da će on da nastavi. Kažite nam, koje godine ste vi počeli da pevate? Pa ne bi znao baš tačno, ali dobro, tu je 95. tako, 94. 5. A sa kim ste sarađivali na prvom albumu i koja kuća je bilo u pitanju? Sarađivao sam sa Žikom Cvetkovićem, znači orkestar Cimeri, a izdao sam za folk disk Salaš.
Koliko albuma imate snimljenih? Za sada imam dva i treći je na putu, da kažem, znači radi se na njemu. Dobro, o tome ćemo malo kasnije, a kaži nam koje su pesme tebi drage, znači naravno tvoje pesme, i koje bi izdvojio? Pa ne bi onako, šta znam, ne bi neke pesme posebno izdvojio, mislim sve su mi drage, nema baš neka, ima jedna u stvari što sam snimao na ovom zadnjem albumu, znači odnosi se na mene, na muziku, znači prva pesma na ovom albumu, što se odnosi, mislim, ovom za muziku i za mene. Bio ovo kratak uvod u večerašnju emisiju, prva muzička pauza i nakon toga ponovo se vraćamo uživo iz studija AS Radija. Bărbatul e strinătace și banii trimiace, îi scrie și câci o carce la ea să ghigeașe. Bărbatul e strinătace și banii trimiace, îi scrie și câci o carce la ea să ghigeașe. Și pe moță sati doreașe. Când ajung și eu la rând, mă duc la iubit, mie dăge câci o viare s-am de cheltuit. Când ajung și eu la rând, mă duc la iubit, mie dăge câci o viare s-am de cheltuit. Să poartă tot măreață cu sufnița scurtă, rumenită toată sara și e lume multă. Ea să poartă toată sara cu sufnița scurtă, rumenită toată sara și e lume multă. Și face bani și se necăjașe, dar muiara-i mănâncă și frumos trăiașe. Cum lucră și face bani și se necăjașe, dar muiara-i mănâncă și frumos trăiașe. AS Radio. Cât am putut ce-am iubit, frumos în viața am trăit. Dar acum aș păcăce, m-a lăsat mândritoace. Ce-am iubit nu o să mai viage, și-am sucat lumea nu grage. Grage iarba și pământul, bruzacii dos cuvântul. Ce-am iubit nu o să mai viage, și-am sucat
lumeanu crease, crease iarba și pământul, frunza gingos cuvântul. Și frumoasă mândre fiace, cât am putut i-am iubit, frumos pe lume am trăit. Vădule și măritace, și frumoasă mândre fiace, și-am iubit nu să mai viage, și-am sucat lumea nu crease, crease iarba și pământul, frunza gingos cuvântul. Și-am iubit nu să mai viage, și-am sucat lumea nu crease, crease iarba și pământul, frunza gingos cuvântul. Sunt ce că are buciare. Și-am iubit nu să mai viage, și-am sucat lumea nu crease, crease iarba și pământul, frunza gingos cuvântul. Și-am iubit nu să mai viage, și-am sucat lumea nu crease, crease iarba și pământul, frunza gingos cuvântul. Radio, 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 radio. Dintr-o vidul ședeal roșu, mi-a vidut la casă coșu, avea realul moșu. Și postava age pâine cu cigai, age legume, și boicii jughii dau, că vină pașe să beau. Și postava age pâine cu cigai, age legume, și boicii jughii dau, că-n pașe să beau. Și postava age pâine cu cigai, age legume, și boicii jughii dau, că-mi place să beau. Eu am viara alu moșu, am dat-o jumătate, pentru viara care-mi place.
face, eu abia o moșoanga de-o jumătate. Și postava de pâine cu cigaia gene bune, și boii din joc îi dau, că biare place să beau. Și postava de pâine cu cigaia gene bune, și boii din joc îi dau, că-mi place să beau. Mnogi se čuju, ali jedino se mi slušamo. AS Radio. Frekvencija 106 MHz. FM. Stereo. Časovnik Pek Petrola pokazuje tačno 18 časova i 17 minuta. Evo nas ponovo, nastavljamo razgovor za one koji su se sad uključili gost u studiju Deni Olar u pratnji Novice Đorđevića uživo iz studija AS Radija. Da se vratimo Deni, znači snimili ste dva albuma. Da li se na svakom albumu nalazi ista ekipa ili ne? Da, snimao sam dva albuma, znači prvi, znači nije ista ekipa, prvi album radio sam sa Orkestar Cimerima, sa Žikom Cvetkovićem. On je tu, znači, dosta pomagao što se tiče tog prvog albuma. Drugi album, znači, rađen je sa orkestrom Dukatim, znači, to je orkestar od mog pokojnog oca. I oni su mi, znači, izašli u susret što se tiče tog drugog albuma i dosta mi pomagali oko toga. A kažete nam da li imate u planu neki novi materijal? Da, upravo radim na njemu, znači 7 pesme su mi gotove, ja se nadam sad da ne spane baš, ja mislim da do kraja maja, tako do polovine juna bit će znači, u prodaji. Isto izdajem sa orkestrom Dukatima i isto folk disc produkcija, znači. Kažete nam za nov materijal koji radi aranžmane, muziku, tekstove, za koga izdajete? Pa ovako, znači, isto aranžmane radi mi Davor Prvoj, znači, iz orkestra Dukati. Tekstovi, znači, pesme, to su ostale od mog oca. Nešto, znači, ubacujem, daje mi Dragiša Soldatović, moj dobar prijatelj, moj kolega, on mi isto, znači, pomaže oko toga, daje mi on pesme, neku napravim i ja. A kažete nam, šta je vas postaklo u stvari da pevate? Pa više me postaklo, znači, uspomena, znači, na oca. Ja sam svirao harmoniku, dok je on bio živ, znači, svirao sam harmoniku, ne baš aktivno. I onda batalio sam harmoniku, nije išlo baš kako treba. Pa sam onda, poslije, znači, kada je on poginuo, nastradao 91. i poslije na 3-4 godine, znači, svi mi ono, pitali što ne pokušavaš, što ne probaš da pevaš, reku ja pričam kako kad nikad nisam peo, znači svirao sam ovako harmoniku, ali nikad nisam se bavio pevanjem. I onda više sam zbog toga počeo, polako, pomalo i evo, dostigao sam neki nivo, tako. Vaš otac je bio poznat, ajde pričati nam malo o njemu. Pa jeste, bio je, mislim, poznat i ostao je, mislim, legenda vlaške muzike što se tiče. On je, znači, bio obdaren za tu muziku, mislim, za sve krajeve, za te pesme, znači, on je to sam pravio, te pesme, muziku, orkestar, kad je dolazio, znači, kod njega kući, on je sve spremao, znači, muziku, tekstove, oni su samo dolazili tu, probali i samo su išli na snimanje. Znači, to što posjedujete, naslijedili ste od oca, jel' tako? Novice, pošto si ti i Deni kolege, znači do duše ne iz istog kraja, da li možeš ti da nam kažeš nešto o njemu i o njegovom ocu? Mogu bi puno toga da pričam, on se li da pohvalim. Evo nekako da počnem kao školarac, čemu sam 10, možda 11, 12 godina, tako. U to vreme, šta je znam, deda je bio strog prema meni, nisam svirao nijedan instrument, mada sam kasnije počeo da sviram frlu, kao što već iz ovog kraja svi znaju. Da kažem, išao sam tada i bilo ovih otkupnih stanica, sakupio sam pečurke i prodavao sam da bi kupio
u to vreme, sećam se na, sećam se, tu bila prodavnica ploča u Kučevu, ploča je bila dosta skupa onda u to vreme, bilo samo singlica, znači, sećam se, znači, u Mandrucu da kanđeš Šiju i s druge strane, znači, strana B je bila Doromil Šivinjicu, ne tako da ne? Tako da. Tako, dobro. E, tada to vreme kad je Branko dolazio sa svojom orkestrom u ovom kraju, mislim da je to bilo ko na koncertu, ja mislim da je to bilo, znači, to je 1500-2000 ljudi, nisi imao da parkiraš auto, to je stvarno bilo, ne znam, neopisivo nešto. Znači, narod je dosta poštovao, znači, njegovo pevanje, što sad baš malo pre smo, sad i Denis smo komentarili su o tome, kad sam ga vidio, kad je došao kod mene, beše sa Predragom Jankovićem, pedom, saksofonistom, tako beše, on te dobao kod mene. I jako mi je drago bilo što sam Denija upoznao i pričao sam baš i o njegovom ocu. Da kažem da i mog pevača, da kažem ono što radi sa mnom, Janko Marcelić, što je gostovao kod vas, znači Janko, predno dve nedelje, isto njegov idol je bio Branko Olar, što sad, nažalost, više nije među nama. Šta da kažem, znači, to je legenda, da kažem. Znači, svi ovi ljudi, oni koji vole pravu vlašku muziku u ovom kraju, znači, poštuju cene njegove pesmi, te pesmi će da ostaju i pevaće se sve dok ovaj vlaški kraj, da kažem, postoji. Da ne pomisli neko da priča nešto nacionalistički, ali to je to. Stvarno, mislim, Branko Olar, to je to. I tu je, opet posle Branka ostaje Branko. Da ne uvredim mog poštenog kolegu Dene Olara, ja mislim da će da nastavi njegovim stopama. Je tako? Deni, kažete nam, da li pevate po svadbama i ispraćajima? Šta se najčešće traži i u kojim krajevima? Da, pevam, mislim, to mi je na prvo mesto pevanje. Znači, pevam, evo, već 3-4 godine u ovom kraju. Dobro, nisam bio baš u Kučevu sad odavno, ali Petrovac, Ćuprija, tu u tavom kraju, gde sam, evo, i da kažem, znači, da na leto već imam tu jednu svadbu, dve, valjda, 7. augusta, ja mislim da imam tu u Kučevo, 31. i 1. julija imam u Češi u baru, i tako da volim ovaj kraj, mislim, znači, pevam u sve krajeve i pevam sve pesme, traži se, što kažeš, najviše od iz svih krajeva, od, znači, od mog oca isto. Da li se traže noviteti možda? Pa zavisi kako gde, ali traže se, da. Ima li planova da odete negde u inostranstvo? Pa bio sam, gostovao sam u Švajcarsku i trebao sam za 6. sad maja, ali za sad ne idem. Planiram tamo preko zime, najvjerojatnije da idem. Novice, kaži nam ti da li imaš u planu neki novi materijal, možda našto spremaš? Već sam prošlom gostovanju, znači, to je najavio, spremam i sa frulom i sa harmonikom. Trebalo bi da izađe, znači, negde tamo do kraja juna meseca. I to ću da snimim uživo. Znači, orkestar, sad moram malo da me izvine Deni, da reklamiram i moj orkestar Prva Liga, što, evo, sad smo u Hotelu Lepenski Vir, trenutno tamo sviramo, pa sam ja sad našao malo shodnog vremena da dođem opet da gostim kod vas, jako mi je drago. I tu će da bude na tom albumu, bit će stvarno ona prava vaša muzika. Evo da malo slušajuće upoznam, Frula će da bude stvarno ona izvorna, kao što je nekad bilo na homojskim motivima. Frula. I ja ću sad da se izvinem, neće biti one prave violine, ali, znači, sample, ali to neće da prepoznaju sigurno slušalci. A i bit će onaj vlaški bubanj uživo sviran u studiju. Gde ću to da snimim, još ne znam, nisam se odlučio. Ja opet mogu da pozdravim mog kuma Olivera, verovatno ću kod njega da to uradim. Jer mislim da od studija najbolju opremu ima. Znači, mogu da ga pohvalim što se tiče toga. I mislim da će ta kaseta da bude pravo ono vaško.
harmoniku isto tu spremam, znači različite stvari sa harmonikom, znači spremam što se tiče od vlaškog, počinje od onog one stare vlaške muzike, a onda znači bit će tu na tom sa harmonikom bit će još mada nisam Šumadinac, bit će tu laganih, znači srpskih dvojčica, srpskih kola. Pa sad, pošto smo izdvojeni iz ove bivše Jugoslavije, možda će biti neka i makedonska i tako. Različitih stvari, znači, harmonikom. Ali, znači, posebno ću da se potrudim frula, da to bude u prvom planu, zato što ovaj narod, da me neko ne shvati pogrešno, ovdje baš odavde kako počinje od Stiga, pa sve do sve pored Dunava, pa i ovom, znači, ovaj homojski kraj, sve do, da kažem, do Prahova, do tamo, do bugarske granice. Sve je to, malo razlikuje se jezik, ali mislim da muzika se uopšte ne razlikuje. Ona treba to da se neguje, ta prava vlaška muzika. Ja mislim da bi, da baš ću to sa frulom da uradim za onu pravu vlašku dušu, što se kaže kod nas kod Vlaha. Što se nekad sviralo, čuveći ovce, opet pominjem, ja sam tako naučio da sviram frulu. Znači opet pominjem kao što sam prošli put ovdje u studiju bio kad sam gostovao. I to je jedan instrument koji stvarno postače, odnosno postiče onaj izvorni vlaški mentalitet. Što se tiče Denija, ja ću sad malo da ga pohvalim što je došao kod nas. Jako mi je drago, a izvinjavam se i njemu, a posebno slušalicima što ćemo nešto uživo kasnije da odsviramo i otpevamo zajedno, ali više će da bude u planu, odnosno ne više nego ono do kraja bit će u planu njegov otac, znači njegove pesme, znači bit će, pošto sad opet se izvinjavam gospodinu, nego izvinjavam se njemu što ne radimo u jednom orkestru, tako da nisam pratio, znači ja sam tu omanuo malo, da me izvineš Deni, omanuo sam, znači nisam skidao, znači sa tvog albuma, jedino što sam ja otpevao prošli put uživo Tera me jedan slušoc, kako beše pesma, še postao de pinji, je tako, dobro, to sam ja, zapalo mi za uvcu tom što se kaže i naučio sam te reči. I posebno se zahvaljujem tebi što si, znači, odazvao ovdje i što si me prihvatio ovdje. Drago što sam došao u ovom kraju, sviđa mi se ovamo, mislim. I neće sad da mi zameriš što ćemo od tvog oca, kad budu slušalici bili u programu, kad budu naručili pesme, mi ćemo, znači, više od tvog oca da otpevamo i da ispunimo želje. I moju neku pesmu, nema veze ako pogrešimo, mislim, slušalci neće da nam zavidevanje. Dobro, ja se izvinjam, opet ne bi prihvatio, opet. Znači, treba to da se lepo radi. Tako, znači, više ćemo kod slušalca da forsiramo, znači, što, mislim, svi znaju Brankove pesme i tako dalje. I ostaju, kažem posle Branko, da me izvine sve kolege iz ovog kraja, poštujem stvarno sve kolege, opet da pomenem, znači iz ovog kraja zna se ko je Staniša Paunović, iz gornje kraje, znači Branko Olar prvo, a svi ostali, je li tako Dani? Tako da. Dani, kažite, čime se bavite u slobodno vrijeme, znači kada ne pevate? Pa šta ja znam, radim tu oko kuće malo, znači malo poljoprivredu. Sve posle, znači kao i svi ostali, znači dobro, muzika na prvom mjestu, ostalo. Pravimo još jednu muzičku pauzu, posle nastavka emisije slijede direktna uključenja. Și m-a făcut un ce mândruța m-a avut
mă-i slaci la ziua vor, cu ce le-am lăsat cu dor. Doamne, mă-i găsi și ei, o mândruță la oștrie, și ce-i fuga-n betonița, șacolo dulce gurița. Doamne, mă-i găsi și ei, o mândruță la oștrie, și ce-i fuga-n betonița, șacolo dulce gurița. Ce mândru se întâlnesc, seara când e cam răcoare, atunci dragostea mă-i mare. Mă duc fuga mai ce grabă, la Osnișa că am treabă, la Osnișa-n Bucova, și-acolo-i dulce gura. Mă duc fuga mai ce grabă, la Osnișa că am treabă, la Osnișa-n Bucova, și-acolo-i dulce gura. Sunt frumoasă, ce băieță sunt boioasă, ce iubiți sunt și-s primice, dar sunt șaia puisâce. Ce nu știi să nu-ți prea bine, ea pleacă și lângă cine. Dar eu știu și nu sunt prost, ce mândruță sunt boios. Ce nu știi să nu-ți prea bine, ea pleacă și lângă cine. Dar eu știu și nu sunt prost, de mândruță sunt boios. Dar când ajungi să-i lați loc, lălă, Doamne, nu mă-i pot, lălă, Doamne, nu mă-i pot, mi-aș iubi și aș da zot. Să ajung pe la Brestos, acolo să mă fac os, că nu mă-i pot, vai de mine, sunt ce inima rățâne. Că acum sunt și băiat, și ieri el și nesurat, așa a fost și tatăl meu, așa, Doamne, sunt și eu. Vi slușate AS Radio. Ce pisar că eu am îmbătrânit, dar stau nesurat. M-a pus lumea în poveastă, sau ce pisar că eu am îmbătrânit, dar stau nesurat. Lasă lumea să se râdă, să vorbească, eu iubesc se-mi poașe, genima nu pasă. Lasă lumea să se râdă, să vorbească, eu iubesc se-mi poașe, genima nu pasă. Auzi-ți măiculița și m-a luat la zor, da, și tata-n vrea săracu mâine să mă-nsor. Lasă-mă, măicuță, să mă-i fiu băiat, să
mama sa Tordjeju biše srutak. Mala sama majkuca, sama je fil bajak, sama sa Tordjeju biše srutak. Scaline mult ce-a petrecut, câciodată cu furișul el îmi spunea mie, să-ți dea Dumnezeu nepoace să iubești o mie. Că băiat e șacu șașă, niciodată, dar surat nepoace, ești viața toată. Că băiat e șacu șașă, niciodată, dar surat nepoace, ești viața toată. Zaboravite na sve predrasude, budite ustala se, AS radija, AS frekvencije, 106 megaherca. Singura e jevină, când mai mult mi-ai trebuit, n-ascultași de mine. Șterge-ți ochii, nu ce plânge, că singura e jevină, când mai mult mi-ai trebuit, n-ascultași de mine. Că dai bine până ce duci, pe mine mă lași, dar dragul până ieri tu tot îți o uitași. Că dai bine până ce duci, pe mine mă lași, dar dragul până ieri tu tot îți uitași. Dai în sus către șerii și ce blestemai, pe pământ cât vi miarge, drag să nu mai ai. Că dai în sus către șerii și ce blestemai, pe pământ cât vi miarge, drag să nu mai ai. Să ce bate bunul meu și eu ți-l-am dat, dai o mândrogila cine boala-mi căpătat. Să ce bate bunul meu și eu ți-l-am dat, dai o mândrogila cine boala-mi căpătat. Să treacă câta vreame, eu mai necui, să ne întâlnim vreodată și atunci om vorbi. O să treacă câta vreame, eu mai necui, să ne întâlnim vreodată și atunci om vorbi. Care câtă boală are, care și-a pierdut, că-am putut să fim păriache, numai tu n-ai vrut. Care câtă boală are, care și-a pierdut, că-am putut să fim păriache, numai tu n-ai vrut. Promenite voz, ali ne i stanicu. 106 MHz, AS radio. Thank you.
Vraćamo se u studio AS Radija, gosti u studiju Deni Olar i Novica Đorđević. Zamolimo Novicu da nam odsvira nešto, a potom i Deni da otpeva. Jel može? Može, može. Eto sad, moja vera sušu se opet frulica ovde. Tako da mislim da će da se svidi. Sada i Deni da nam otpeva nešto, ali može? Može. Rekli ste da je vezano za vašeg oca, tako? I za vas, dosta. Ova pesma, sad što ću ja da otpevam, vezane, znači... Ajde da otpevam pa ću posle da pričam dalje. Foi o hitze de espenac, toate boala are leac. Foi o hitze de espenac, toate boala are leac. Dar eu nu știu ce se fac, că dragostea n-are leac, că dragostea n-are leac, of mândruța mea. Dar eu nu știu ce se fac, că dragostea n-are leac, că dragostea n-are leac, of mândruța mea. Șumblai prin doctorie, leac de dragoste nu știe. Șumblai prin doctorie, leac de dragoste nu știe. Numai care se iubiașe, știe și ce e cu iașe, știe și ce e cu iașe, of mândruța mea. Numai care să iubiașe, și ieși ce necuiașe, și ieși ce necuiașe, of mândruța mea. Care-i bomnică bună, ce culcă sara pe mână? Care-i bomnică bună, ce culcă sara pe mână? Și-ți dă leacuri să ce scoli, și nu ce lasă să mori, și nu ce lasă să mori, of mândruța mea. Și-ți dă leacuri să ce scoli, și nu ce lasă să mori, și nu ce lasă să mori, of mândruța mea. Bravo, Novice. Evo, da kažem, pošto malo pre, ova pesma me podseća, znači, kad sam ja bio mali, kad je moj otac tu pesmu pravio i dolazili su, znači, kod nas kući orkestar Dukati i tako mi ta pesma ušla u glavu, tako mi ostala u sećanju i dan danas podseća me na to davno vreme, znači, kad je to snimljeno i tako. Izgleda da ste dosta bili vezani za oca. Pa jeste, bio sam vezan, znači ja i on bili smo kao, više kao drugari, kao prijatelji, ne kao otac i sin, mislim, stvarno, nemam šta da kažem, bili smo mnogo, mnogo vezani i golubove smo čuvali, znači on je bio aktivni golubar, poznati golubar, znači on je išao na svadbe, to je bilo, znači, sezona kada je počelo celo leto, po jedan dan mesečno,
dolazio je kući, kad je polazio na svadbe, on pozove me, kaže, Dene, ajde u Golubarne, ja ti pokažem, kaže, ovdje treba da ja se izlegnu, pilići, šta ja znam, kaže, ovdje treba obratiš pažnju, on ovdje na svadbu, pa zove sa svadbe, da pita za golubove, kad je dolazio sa svadbe, znači poslije mjesec dana, možda 20 dana, on je prvo kad je došao odmah, ušao u Golubarnik da pogleda, mislim, golubove, to mu znači bilo na prvo mjesto i muzika. A on, kažite mi, da li on dosta, znači, išao po svadbama, svirkama, dok je bio živ, naravno? Pa išao je, mislim, mnogo, znači imali mnogo posla, išao je i po inostranstvo i tu, znači to, kad su počele svadbe, mislim, preko cele godine, ne sad na primjer, samo sezona, jul, avgust, ovako, znači tad je bilo to vreme malo muzičara, malo orkestra, posla je bilo mnogo, znači, subota, nedjelja, ponedjeljak, utorak svadba, pa onda sreda, četvrtak, petak, druga i sve tako, znači non stop, kažem, po jedan dan, dva dana najviše u mjesecu ako je imao, znači, pauzu slobodno. A kaži nam, Novice, što tebe veže za Branka Olara? Mene, znači, veže, znači, Janko me upoznao, si moj, znači, da kažem, pevač koji radi sa mnom u prvoj ligi. 90. godine me odveo kod Branka, pa smo dosta, bio je jako prijatan, ne mogu nikada zaboravim, Deni, mislim da je ti sećaš tih vremena, nikad ne mogu da ga zaboravim. Gostoprijem, gostoljubiv, u svakom momentu bio spreman za šalu, da prihvati šalu, možda i malo i vulgarniju i takav, mislim, ono, mislim da je bio legenda, ne? I legenda je ostaje. Šta da kažem, evo, Deni otpeva jednu pesmu. Ja se opet izvinjam slušocima što Denive stvari, što on s tim je do sad nisam pratio, ali pokušat ću, znači, ja i Deni, on su Deni i ja, da ne kažem, pošto je on pevač, on je glavni gost ovde, da što vi, a kad budu slušalci naručili, da što više od njegovog oca naruči, pošto je to moj idol, i tako. Ja mislim da se Deni slaže s tim i tako. Evo, sad ću ja nešto da osviram jednu melodijsku frazu od, neće da se peva, nego ovako što mi je ostalo u sjećanju od, on ima tu i pesmu, ali osvirat ću ovako samo ja solo, znači od njega. Jako mi je teško da pričam o nekim stvarima kad se sjećam iz tih vremena, pošto njega više nema i tako. A slušajući, mislim da nemaju ništa protiv da nešto sviramo od svog majstora Slobodana Božinovića, što me naučio da svira harmoniku, još jedno kolo. Jedno kratko, pa će da nastavimo dalje. Thank you.
još jednu malu muzičku pauzu. Posle nastavka, znači telefon 850-434 bit će otvoren za pozive ukoliko želite, znači da se čujete sa našim gostom i naručite neku pesmu. Grazie.
je traju fără ei. Doi copii lași micicei, greu e traju fără ei. Ia stă una și mai bine, ge că nu vin pe la mine. Ia stă una și mai bine, care-n brață îi va ține. Ia stă una și mai bine, ge că nu vin pe la mine. Ia stă una și mai bine, care-n brață îi va ține. Tatăl vostru n-are soț, dorul lui voi ați fost. Tatăl vostru n-are soț, ce voi inima Iacob. Tatăl vostru n-are soț, dorul lui voi ați fost. Tatăl vostru n-are soț, ce voi inima Iacob. Tatăl vostru n-are soț, dorul lui voi ați fost. Tatăl vostru n-are soț, ce voi inima Iacob. Tatăl vostru n-are soț, dorul lui voi ați fost. Tatăl vostru n-are soț. AS Radio. Ce gânduri are muiarea în cap, îi dai drumul să umbe prea mult visat. Umbă pila pape, umbă pila vrăjător, și ce face mult, ia ce face chior. Umbă pila pape, umbă pila vrăjător, și ce face mult, ia ce face chior. Ce face eu criez? Ce găurease, Doamne, ce nimic nu viez? Și toată vorba ușa, ce face eu criez? Ce găurease, Doamne, cu firul ce busuioc, și ce amuțașe cu apă cintroc. Ce găurease, Doamne, cu firul ce busuioc, și ce amuțașe cu apă cintroc. Niciodată nu e bine să ce ghinești mort. Mai nevastă fac cum ai uzit. Niciodată nu e bine să ce ghinești mort. Dacă ce-oi de geacă prea mult ce ghinești, nu știu atunci famuiare cum o să te vești. Dacă ce-oi de geacă prea mult ce ghinești, nu știu atunci famuiare cum o să te vești. Svaki čas uz vas, Radio AS. Sto šest megaherca FM. Evo nas ponovo gosti u studiju, Deni Olar u pratnji harmonikaša Novice Đorđevića. Od ovog trenutka telefon 850-434 otvoren je za vaše pozive. Znači, ukoliko želite da čujete neku pesmu i porazgovarate sa našim gostima. Rekli smo da pevamo, je li tako? Da, da. Izvoli. Hvala.
Evo sad ću jednu pesmu od mene da otpevam, pošto je meni jako draga pesma. Ajno. Vintro vindo che gialero osu, mi ha vinduto a casa cosu a vere allo mosu. Vintro vindo che gialero osu, mi ha vinduto a casa cosu a vere allo mosu. Se postava a je pune cuci gaia je legume, se boi di jugi dau, ca vine pace se biau. Se postava a je pune cuci gaia je legume, se boi di jugi dau, ca pace se biau. Pintru biarea care îmi place, eu aviarea alu moșu am dat-o jumătate. Pintru biarea care îmi place, eu aviarea alu moșu am dat-o jumătate. Și postava age pâine cu cigaia de legume, și boigi jughi dau, că vin îmi place să beau. Și postava age pâine cu cigaia de legume, și boigi jughi dau, că vin îmi place să beau. Vindu ia viarea lu moșu, pe răchiuțui căgi altare și pe vinge al roșu. Vindu ia viarea lu moșu, pe răchiuțui căgi altare și pe vinge al roșu. Și postava age pâine cu cigaia de legume, și boigi jughi dau, cățui că-mi place să beau. Și postava age pâine cu cigaia de legume, și boigi jughi dau, cățui că-mi place să beau. Sad ćemo nešto od mog oca. Ajde, majstor Novica, cviren. Dați-mi sticla cu o travă să mă otrăviesc, că m-a lăsat puișorul pe care îl voiesc. Dați-mi sticla cu o travă să mă otrăviesc, că m-a lăsat puișorul pe care îl voiesc. Dați-mi o travă mai tare, că s-apuc să mor, să mă văd scăpat odată de ofta ce dor. Dați-mi o travă mai tare, că s-apuc să mor, să mă văd scăpat odată de ofta ce dor. Multă lume o să plângă la care-i părău, cum-i va fi inimioara la puițul meu. Multă lume o să plângă la care-i părău, cum-i va fi inimioara la puițul meu. Poate atunci va vegea că mult l-am voit, să știe că geale-i dor, eu m-am otrăvit.
Poate atunci va vedea că mult l-am voit. Să știe că geale-i dor, eu m-am otrăvit. Još jednom da ponovimo za sve slušaoce, telefon 850-434 otvoren je za vaše pozive, znači ukoliko želite da se čujete sa našim gostima, pitate ih nešto i naručite pesmu koju želite da čujete. Znači, Deni, rekao si da si dosta vezan za svog oca, rekao si da je gajio golubove, a kaži ti nama da li si ti nastavio to da radiš? Da, jeste, bio sam vezan za oca, znači, što se tiče golubova, znači, i dalje čuvam golubove, uspomena znači na oca i volim i dalje, čuvam, idem na takmičenja, učlanjen sam, znači obožavam te golubove, znači imam uključenje, samo malo. Alo? Da. Dobar večer. Dobar večer. Drago mi je što ste došli u Kučevo na Radio As. Da, da. Denis, i žao mi je prvo za tvog oca, jer je bio najpopularan čovjek. Da, da. I čuo sam za vas. I tako, što da kažem, to mi je sve. I želim jednu pesmu. Koju pesmu, kaže? Od vašeg oca. Šađe o baba Batrna Propijatranga Fantena. Tako? Da, ako može da se peva. Može, može. E, pozdravim vas, Ben. Hvala, hvala. I u studiju. Da, da, hvala lepo. I vašu familiju i tako. Hvala. Doviđenja, prijatno. Doviđenja, prijatno. Pe o piatră lângă o fântână să plânge o muică bătrână. Să plânge o muică bătrână, ochișorii lăcrămiașe, copilașă și-i doriașe, copilașă și-i doriașe. Am crescut copii și fiace, da morâca săge sace, da morâca săge sace. Ia stă un an și o lună, nu e nima să-mi mai vină, să aud o vorbă bună. Păsăria se duce zboară și la cuib se-ntoarce iară, și la cuib se-ntoarce iară. Copilașul mie-i s-a dus, părche-n poală nu i-am pus, părche-n poală nu i-am pus. Și-ați uitat ce e gănat și ce țâța ce le-am dat, până mari am răgicat. Și-ați uitat ce fântână,
Gdje mi njeka sdba trna, gdje mi škndjam duzje mna. Pasarika alban pjanje, vila minje noće čame, vila minje noće čame. Faca u oboru luji, vino facun kujbku puji, vino facu kojim kupujem. Sam kukare se vor bjesk, pa na prnzu mil przesk, pa na traju do trajesk. Bravo, Deni, to je bilo to, znači, mnogo si vezan za oca. Kaži nam, da li si kao dete volio da ideš sa njim na svirke, znači, da li te je vodio? Imamo slušalca. Dobro veče. Dobro veče. Ko nam se javlja? Daca iz Kaone ovdje. Daca iz Kaone. Daco, sa kim želiš da pričaš? Prvo, ako htjela bih da pozdravim vaše goste, sve vas u studiju, da kažem da Deni Olar odlično peva uživo. I poseban pozdrav majstoru na harmonici. Majstoru na harmonici. Dobro, majstor se zahvaljuje. Hoćeš s nekim da pričaš od njih? Daca, da... Halo? Jedino da pozdravim, ništa više. Samo pozdravi, ništa više. Dobro, hvala. Pesmu za tebe? Po njihovom izboru. Po njihovom izboru bit će pesma. Hvala Daca što si se javila. Prijatno. Dolazeže primovjeri, a trekut kajeri. Dolazeže primovjeri, perché a foste ieri, avei quage cumas nuces, buzege scolarice, eu ce ashe tam pe prag, se ce seru tam cu drag. Cum stavara pin pădure și-ți culegeam amore, cum stavara pin pădure și-ți culegeam amore, și ședeam jos la umbriță, dar tu mândră mă dai guriță, eu ce așteptam pe prag și ce sărutam cu drag. De-atunci anii a trecut, eu am îmbătrânit. De-atunci anii a trecut, eu am îmbătrânit. Și așa cum sunt bătrân, dar de mândre tot mă țin, că mă mână inimioara să mă duc la mândra sara. Și așa cum sunt bătrân, dar de mândre tot mă țin, că mă mână inimioara să mă duc la mândra sara. Imamo slušalca na vezi. Dobro veče. Halo, dobro veče. Ko nam se javlja? Ovde porodica Krinić. Porodica Krinić. Da. Kako ste vi? Mi smo dobro, hvala na pitanju. Kako ste vi? Evo mi odlično. Aha.
Htela bih da pozdravim Denisa. Hoćete da pričate sa njim lično? A hoću. Evo, samo malo. Da? Dobro večer, Denise. Zdravo. Ovde porodica Krinić. Da, da. Srbanovca, ali znam. Žive u Kučevu. Da, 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 poznato mi je. Poznato je. Da. Pozdravim Novicu puno. Da, da. I tebe puno pozdravljam, pošto, eto, došlo si u nas kraj i htjela volim ja ovaj kraj, da. Sam bila kući. Da, da. I tako malo da se čujemo, da znamo lepo, da, da. Da postojite. Da, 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 da. E, to sam najviše htjela i da vas pitam kako ste putovali. Dobro, dobro, smo putovali. Šta vam radi Žaklina? Ništa, super. E, pa, ja sam peo s njima. Aha, pa znam. Da, da. Znam. Vi ste dobro? Dobro, za sad smo dobro. Da, da. Samo tako, napred. Da. Tako, zato sam htjela najviše da pozovem, da, da se da. Javim. Baš lepo, da. I da vas puno pozdravljam. Hvala, takođe. Još ste neku pesmu? I od mog supruga Žike. Da, da. Aha. Hoću Novicu puno i sa pozdravljam Novice, javi se neki put. Evo, evo ga Novica. E, tako, javi se. Dobro, izvini Ljubice. Pa vidim da se ne javlja. Pa ja jedino kad idem na pecanje dole Ljubice, možete mi dati na kafu. E pa, vrati, Bože moj, zato smo tu. Ne, nego, nego, baš sam nešto, Lepenski gor, Lepenski vir, pa prezauzeti. E, dobro, pa sad, opet, zbog Denija, Deni me, ono, i jednu pesmu reci Ljubice. A, od Branka, a, ono... Ko je? Mnda koki mi. Ako je imaju. Ako ne, onda ništa. Deni, evo, Deni će da popričam. Nema problema. Ajde, samo mi objasni koja pesma reče? Mnda kuoki mi. A koja je? Pa od pokojnog Branka. Da, da, ali drugačije. Ne, dobro, nema veze. Ne, ne, drugačije. Iz, vi ste rekli neku pesmu, znači neki deo iz te pesme. Pa ne znam. Ne znam, naslom, tako, ne znam na koju mislite. Tako se zove ona. Nema veze, nema veze, ajde. Ne, neka usjeti... bude po vašem izboru pa sad. Da, da, da. Novica zna da ja bih... Dobro, naći ćemo nešto, ej Novica, nije problem. Eta, pozdravljam sve u studio. Hvala lepo, također i mi vama pozdrav. I sretan put. E, hvala. Prijetno. Prijatno, dođenja. Amei pus un gând pe lume să iubesc puțin, da bine. Amei pus un gând pe lume să iubesc puțin, da bine. Că nu știu marcea când vine și mai agi lângă cine. Că nu știu marcea când vine mai agi pe asta lume. Și nu știu o buruiană să dau la dușmai să moară. Și nu știu o buruiană să dau la dușmai să moară. Că dușmanii s-a vorbit să ne prindă la iubit. Să ne neaje cot la cot, să ne vadă satul tot. Spune-i mândro ce-ai făcut, ce nu poți să ce să uit. Nici acum, niciodată, nici pe lumea alălaltă. Cu capul pe căpătâi, dorul tău îmi vine întâi. Tot la cine mă ghingesc, când să vin să ce iubesc. Mult pe drag ce mândră înaltă, că mersura e gănată. Unde calcă cu pișorul, să lipiaște ca morul. Mai e lumea urușoasă, aleargă să ce părască. Să mă spună la nevastă, să facă gășeavă în casă. Bravo, znači da se vratimo na pitanje koje smo postavili pre toga. Da li si kao dete volio da ideš po svirkama, znači sa ocem, da li te je to vuklo i da li si pevušio? Volio sam da idem, znači, volio sam da idem s oca na svirke, nisam peo tad, ali dobro, muzika mi je bila tu non stop, znači koliko toliko
zapamtio sam, ušlo mi, tako reći, uši ta muzika, ali volio sam da idem najviše i pomagao sam i znači skupio sam kable na svirke, pa one ostane na kraju pare kad se delo, no ostaje nepodeljene pare, naprijed ostaje neki sitniš pa oni meni daju to i tako. Imamo slušalca, dobro veče. Dobro veče. Ko nam se javlja? Mića Obretković ovdje iz Kaone. Mića iz Kaone. Evo samo mogu smanjim prijemnik. Htio da pozdravim ovog mog drugara, Novicu puno. Novicu, dobro. A, jedno, onako ribolovački pozdrav. Ribolovački pozdrav. Jeste. Dobro, a kažete... Verovatno da je, mi se seća zna ko je normalno. Trebao je jučer da dođe kod mene, ne znam Novice, zašto nisi došao jučer malo? Zašto Novice nisi došao jučer, kučika Miće? Zato što mi se otkrila neka šapa na pecanju, ovaj Dragan nije me, nije, oni misle da ga ja, da sam ga ja slago, verovato je tako, znaš. Bio on kod mene, znaš. Pa jeste bio, ali ja sam to zavario tamo dole, pa sam, bila je kiša neka juče katastrofalna. Uvatila me kiša pored peka i sad, ko zna šta li on misli. Ja sam imao rade volje, znači, htio sam rade volje dođem, ali to je bilo nekako pola šest, šesta na mesetu. Bio on kod mene pa smo, ja odbacio sam ga sinoć. Sad se on malo naljutio na mene, ali sad... Bila, ali malo je ljut, ne on, nije on ljut. A zna, ljut, ne znam, ja. Pa znam, eš. Jer on mi je rekao, dolazim ja i Novica, ja on čekao sam vas. Ja sam mu rekao da nije to, ja se znam, recimo, sa vama i sa prvo ono što se kaže, da ne kažem, da ne mešam malo, da ne mešam političke stvari, nego prvo, znači, ono najdrže što mi volimo, znači, ono, pecanje. Ja u pecanju pričam. A da, pa da. Znači, mi se znamo, znači, i ono, pozdravim vašeg sina. Evo ga, on pozdravlja tebe, on je tu i kaže pozdravi. Pozdravim vašeg sina i da nastavi. Znači, mogu da pohvalim, da ga pohvalim da jako dobro svira harmoniku. Znači, svi slušajci koji slušaju, znači, mnogo dobro svira harmoniku i samo da neka tako nastavi. Samo rad pobedi. Samo rad, da. Novice, drago mi je što se čujemo ovako. E, hvala vama što se zvali. Preko Radio Asa, što je dosta praćeno ovdje kod mene u mojoj porodici i dosta. Zna on koji ja pesmu i volim, a drugo, ovaj, i čast mi je, evo, što ja sam malo razgovarao sa Dragonom i vidim da je sve to dobro i da ti kažem da mi je mnogo milo kad čujem da je tako. Hvala vam puno. I još kad te čujem tu da si na radio Asu i da polako učestvuješ u normalan ovaj život, pa mora se. Svakodnevni. Mora se, jako je ovo malo stanje zategnuto, ali moramo da se borimo. Šta da radimo? Pa nema, pa život je šakovska igra, mora stavno pa, da igra. To je uvijek bilo tako. Kažite nešto ovako. E, dobro, sve, evo, moja porodica, nas ima, znaš koliko, pomalo i broja, ali kažeš, pomalo. Je kompaktna. No. Pozdravljamo te svi, znači svi moja porodica, i ovaj, pa jednu pesmu po tvojoj želji, pozdravljam u režiji sve kolege naše. Dobro. I dobro. Ništa više. Dobro. Pozdrav za sve vas. I laku noć. Hvala, puno također. Jednu pesmu za moju i tvoju dušu tamo, ti znaš koja, i drugo, evo sa Vitom kad idemo, ovako mala pesma, ti znaš. Aha, pa ja dobro, mi smo u tom tandemu. Dobro, hvala. Nezamenjivi, stalno smo tu negde, pa evo za našu dušu ovako. Hvala. Novice, hvala lepo. Hvala vama. Prijetno. Uite-mă îndră trecu-gealul cu amaru. Când o văd pe mândruța, rău mă doare inima. Of, of, mândra mea, o să morge gura ta. Oi, hei, puiul meu, o să morge dorul tău. Hei, of, mândra mea, nu mai poge gura ta. Hei, hei, puiul meu, o să morge dorul tău. Și
Ce ce uiți mândruțo așa, să fiu singură mai mânca. Ia uite ce mai mălăjând, și unde vină, unde am vorbit. Of, of, mândra mea, o să morge gura ta. Hei, hei, puiul al meu, o să morge dorul tău. Of, of, mândra mea, nu mai poge gura ta. Hei, hei, puiul meu, o să morge dorul tău. Măi mândruțo, mândra mea, și ce uiți la mine așa? Ia uite ce mai blăjând, și vino unde am vorbit. Of, of, mândra mea, o să morge gura ta. Hei, hei, puiul meu, o să morge dorul tău. Of, of, mândra mea, o să morge gura ta. Hei, hei, puiul meu, o să morge dorul tău. Još jednom da pohvalimo naše goste i kažemo da je telefon 850-434 otvoren za vaše pozive, znači ukoliko želite da se čujete sa njima i naručite neku pesmu. Novice, još jednom da kažeš, ko je tebe naučio da sviraš i od kada si početi da sviraš? Evo da ponovim iz prošle emisije kad sam bio, evo, prvo sam počeo frulu, znači u 13. godini, opet da napomenem, čuvajuće ovce, posle me otac, kupio sam saksofon, otac me odvako žive Dulinulovića, međutim, nije mi to baš išlo zvukom, međutim, imao sam neke mane na plućima i tako da sam to zabatalio. Posle, zavolao sam harmoniju, mislim, volao sam harmoniju kod mane, međutim, deda je bio strog, baš strog bio. Nije mi dao, kaže, šta? Kuš muzikant? Ma kakvi, nema toga ništa. Međutim, u moj komšinu, kod Maranovića, moje familije, pravili su svadbu tamo i Božinić sa svojim orkestrom došao tam svira, pa me ćalo odveo u Boru. Kaže, majstor Slobodane, vidiš šta možda napraviš od mog sina. I eto, korak po korak, korak po korak. I eto, danas, evo, kod vas u studiju sutra, možda na pecanje, prekosutra možda u Lepenskom viru, sljedeći dan je u Pančevu i muzika je, ima takve puteve da ne znamo šta ćemo posle, mislim, ovog našeg susreta ili sutra prekstra. Eto, to nešto ukratko, pošto sam već gost u ovoj emisiji pa sam dao moju ličnu kartu, što se kaže. Evo, toliko. Evo, slušajci, ako nešto još... Dani, rekli ste da ste vi malo svirali harmoniku. Zašto ste to ostavili? Svirao sam harmoniku, znači dok sam bio mali, otac mi malo pokazao, ali nije toliko bio zainteresovan da ja budem muzičar, kaže, mahom, znači koji god prijatelji dolazili ljudi kod nas, oni pitali ga, kaže, zašto ne učiš Denita da peva, da svira, kaže, ne, neću, kaže, to, taj posao ne bi mi preporučio, kaže, znam ja kakav je taj posao, znači doživljava se svašta, maltretiranje i to što ja znam. I kaže, ne bi preporučio taj posao. Pa sam ja svirao ovako, znači čisto iz razonode, ali vremenom, znači, rekao sam, ili ću da sviram kako treba, ili neću. I tako da znam da sviram, ali ne nešto profesionalno, prsti ne idu baš kako treba. Mene to nerviralo i tako da sam batalio. Pa sam kasnije počeo da pevam. A kažite mi, kako se slažete sa kolegama, znači sa estrade? Da li ima podcjenjivanja, ruganja i tako toga? Pa sve u svemu dobro, ja mislim sa svima, znači lepo živim, saradnja u redu, dobro, ima i loših stvari i lepih stvari, znači mahom uglavnom sa svima sarađujem, znači pomažemo jedni drugima kad treba, znači za sad nemam, mislim, neko loše iskustvo sa kolegama. A kod tebe, Novice, kakva situacija? Saradnje kolega, mislim. Pa da vam kažem da je na nivou.
na nivo. Znači, saradnja kolega, znači, dobro, dobro je sve, ima, što baš u, sad u ovoj situaciji baš i nema mnogo posla, ne znam ko bi se pohvalio. Znači, u ovoj situaciji da imam baš toliko mnogo posla, ima tu grabeža za posao i tako te stvari. Neću da napomenem sad, ima ko to radi, ima ko se drži do sebe i tako to. A mislim, to jako ružno, da ne, sad da ne dužimo to, evo je Denić je opet nešto da, da odsviram nešto uživo. Da ne pomenu, ja pozdravim uostalno sve kolege, svi koji slušaju Radio As. Znači, evo, od, prvo od Denija Olara, od sina legende vlaške muzike i od mene, Novice. Evo, sad ćemo sviram opet, ja ću da sviram, Denić će da peva jednu pesmu lepu, dok se neki slušalac ne javi na telefoni i tako. Dorumjel się winie słomne, nul doriaście, nul doriaście, niż unłomy. Sara winie, sama kulka, jola mędra, jola mędru, sama duka. Szydzies kul, brękaty, dorumjel, doruma skłola, dzimpaty. Останіть, не дурміть, тот мамине, лаю убіть. Ярна кінде, жеру таре, дорумєв нане. Răbdare, mă scoală noaptea din somn, mă face din om e om. Mă scoală noaptea din somn, mă face din om e om. To bi bilo to. Znači, Deni, kažete nam da li imate nešto planirano za ovo leto, neku svirku i... Pa, imam... Kao što sam i na početku rekao, znači imam baš i u ovom kraju tu i drago mi je što imam jer volim znači ovaj kraj i evo tu sam već 3-4 godine u Petrovački kraj tu radim. Znači imam već za sad dve svadbe i ja mislim još jednu treba da imam, ali tu isto ovaj deo znači kod kuće. Ali ne znam baš tačno jer to su ljudi iz Švajcarske, treba mi jave tačno, to je ja mislim 22. 23. juli, čini mi se tako, ali ne znam baš sigurno. Znači to su 2-3 svadbe i mislim drago mi je što sam u ovom kraju i želim tu da radim, samo ako ima posla. Pa nadamo se da će bude, a što se tebe Novice tiče? Što se mene tiče i mog orkestra Prva Liga, nije baš za pohvalu. Znači ova godina je slabo je rodila, znači ne može ni da se požalimo, ali nije ono što je bilo. Ja izbjegavam da idem ima, znači da ne kažem ono striktno srpske orkestre da kažem, koji znači fenomenalno dobro sviraju srpsku muziku. Mene zovu poneki put, recimo mene i vlaškog pevača da odradimo taj deo vlaški. Međutim sad u zadnje vreme izbjegavam da idem i zbog mene samog i zbog mog orkestra, to je na prvom mestu. Drugo, zbog svih orkestara ovde. Zbog svih orkestara koji sviraju, znači i srpsku muziku i vlašku sviraju dobro i sve ovo što je danas, što smo napadnuti sa ovim novim stvarima, novim pesmama. Tako da, znači, kažem svim pevačima i solistima, izbjegavaju što više da se održimo na ovim prostorima. Znači, ako budemo svim ovako, znači, išli kao što pojedini, neću da pomenem, znači pojedine kolege što rade, izgubit ćemo naš i identitet i posao. Toliko. Pozdravljam sve kolege. Hvala.
Dani, kaži nam u ovom kraju sa kim radiš, znači sa kim najčešće sarađuješ? Pa ovako, znači u ovom kraju tu, jer imamo slušalce, izvim. Dobro večer. Dobar večer. Ko nam se javlja? Jovanka iz Brodice. Jovanka, kako ste? Dobro, čuo sam sada još jednu izveštaj u studiju kod vas. Drago mi je kad bi, što su došli oni da gostuju kod vas i želim da razgovaram za Novicu. Evo samo malo. Ako se može. Može. Dobro večer. Dobar večer, gospodine. Dobro večer, gospođo. Hvala što ste došli i hvala koji vas zvao ovdje u Kučevo da gostite. To je osobi radio Asa, evo. As, drago mi je. Da, da. Hoće da bude popularan. I želim, pošto vi kažete da svirate srpsko i srpsko. Ja sviram, međutim, Deni tu ne peva. Peva pojedine pesme, ne znam baš sve, ali da. Ono što može. A ja mogu da sviram nešto iz harmonike, nešto želite? Da, da. Želim jedno srpsko kolo. Srpsko kolo ili hoćete malo laganiju, srpsku dvojčicu, malo ovako? Nešto lagano. Lagano, važi. Ede, budete pozdravi. Važi. Iz Brodice. Hvala puno. Hvala lepo. Hvala puno što se javili. Ajde, vidjeti. Znači, telefon 850-434 je otvoren za vaše pozive. Znači, ukoliko želite da razgovarate sa našim gostima, čujete neku pesmu, pozovite. Znači, Dani, da se vratimo na priču. U ovom kraju rekli smo sa kim najčešće sarađuješ? Pa ovako, znači, u ovom kraju tu sarađujem sa svima, tako reći. Evo, radim već 3-4 godine tu Petra, znači sa Roulette Band. Oni su 10 godine, znači, tu u tom kraju, oni su iz Smedereva. Znači, sa Gigom sarađujem mnogo dobro, sa Vitom Malim, znači, prošle godine radio sam s njim neko krštenje, baš zajedno smo bili, znači, šta ne znam, sad bi trebao 1. maja tu isto u Ždrelo da gostem. I, znači, uglavnom sa svima radim,
evo ne, baš ovdje imam tu svadbu sa Patalom, tako znači da radim sa svima ko me zove i idem i znači posebno gostujem znači po potrebi tako. A ti Novice? Ne bi predložio evo sad da otpojem još dok se još neki slušao se javi na liniji radio, a sad predložio bi da otpojem još ja i Deni, evo da otpeva on, ja ću da ga pratim harmonikom. Jesi slažeš Deni, a? Dobro, da otpevamo još nešto. Slušajući da to... Sad smo se tek... Zagrevali. Tako zagrevali smo. Da, da, da. Dobro. Jaba biau, jaba mănâncă, jaba zviu pe pământ. Jaba biau, jaba mănâncă, jaba zviu pe pământ. Că cu mândra m-am urât și cu ea eu nu mai sunt. Că cu mândra m-am urât și cu ea eu nu mai sunt. Da, las ei, eu mai trăiesc, când cu mândra nu vorbesc. Da, las ei, eu mai trăiesc, când cu mândra nu vorbesc. Mai bine să fi murit decât să o duc în gând. Mai bine să fi murit decât să o duc în gând. Hai mândră să ne iubim, ca o zi că o să murim. Hai mândră să ne iubim, ca o zi că o să murim. Să ne groape în țărână, la besarii ca bătrână. Da tu să fii lângă mine, că-am trăit amândoi bine. Să ne groape în țărână, la besarii ca bătrână. Da tu să fii lângă mine, că-am trăit amândoi bine. Još jednom da ponovimo, gost u studiju Deni Olar uz pratnju harmonikaša Novice Đorđevića, znači telefon 850-434, otvoren je za vaše pozive, znači ukoliko želite da čujete neku pesmu i popričate sa njima. U međuvremenu da pitamo Denija, nam kaže da li je istina da su vozači dobri pevači? Pa, ne znam tačno, ali ja sam čuo isto tako. Možda jeste tako. Znači, dok vozite, vi pevate. Pa, radimo, da, i pi. Jeste. Pa, dobro. Kolega Janko i kolega, znači, Vita. Da, da, da. Pa, i pevamo i vozimo, ali dobro, ne možemo dok vozimo baš da pevamo. Znam ja, pevati i voziti znam. Ne može, mora da razmišljamo na vožnju. Ne može. Hoćemo li još da pevamo? Šta kažete? Ajde. Zice lumea că sunt toți, bate-i Dumnezeu pe toți. Eu nu sunt o zi înfurat, numai o zi sărutat.
când a cânsărut o fată, nu mă uită niciodată. Vino, mândra mea, hei, vino, draga mea, hei, vino, aleicuța-ncoa, vino, mândra mea, hei, vino, draga mea, hei, vino, mâncați-aș gura. Măi băiace, măi băiace, sărută numă nevastă, nevastă-i sunt mai bune, la nimanu ce mai spune, ce nu știa e ce învață, unde pui mâna ce lasă. Vino, mândra mea, hei, vino, draga mea, hei, hei, vino, aleicuța-ncoa, vino, mândra mea, hei, vino, draga mea, hei, hei, vino, mâncați-aș gura. Gila mea la tri acasă, ia-s-o fată și-o nevastă, cu nevasta mă iubesc, după fată mă topiesc. E mică și n-o iubesc, dar nu pot să o ocolesc. Vino, mândra mea, hei, vino, draga mea, hei, hey! Vino, aleicuța-ncoa, vino, mândra mea, hei, vino, draga mea, hei, hey! Vino, mâncați-aș gura. Mândruțoge, când ce știu, eu om nu pot să mai fiu. Mândruțoge, când ce știu, eu om nu pot să mai fiu. Să mai fiu cu lumea-n rând, tot cu cine stau în gând. Să mai fiu cu lumea-n rând, tot cu cine stau în gând. Spune, mândra mea, din sat, cu ce apă ce-ai spălat? Geță obrazul curat, nu-ți găsești păriache în sat. Unde calcun ce pășesc, tot la cine mă ghingesc? Ce-am iubit mândro cu ani, dar ce luvară dușmanii? Ce-am făcut ce când sunt viu, leaje sfașe și nu știu. Ieri am ținăr pe pământ, am iubit ce mi-a plăcut. Lăsam nevasta pe pat, mă duceam la alta-n sat. Mă duceam la alta-n sat, la iubit, la sărutat. Măicuța mea să trăiască, ca și ud cum să mă crească. Măicuța mea să trăiască, ca și ud cum să mă crească. De să mă-i vestâni pisat, pe jocuri și pe cântat. Să mă țină lumea mince, care ne-am cântat năince. De să mă-i vestâni pisat, pe jocuri și pe cântat. Să mă țină lumea mince, care le-am cântat înainte. Bravo, Luci! Bravo, znači još jednom da ponovimo, telefon 850-434 otvoren za vaše pozive. A dok se neko ne javi, Denis, koristite priliku i preko talasa AS Radija, pozdravite koga želite. Pa, evo, pozdravio bi, znači, sve slušaoce AS Radija, znači, sve, mislim, građane i okoline Kučeva, znači sve kolege, prijatelje što me znaju, znači, tako reći, znači... Novi se ti, koga bi ti da pozdraviš? Pa isto, ne bi, slušalce i na prvo mjesto kolege. Kolege bi pozdravio najviše i do njih bi najviše i stalo. Evo imamo slušalca, je tako?
Dobro veče. Ko nam se javlja? Ovde Dejan iz Gložane. Dejan iz Gložane. Da. Htio bih da pozdravim sve vas u studiju. Hvala. I vaše goste, pogotovo mog komšiju Novicu i onda Denija Olara. I da popričam sa Denijom. Evo, samo malo. Da. Halo? Ide, kaži. Hteo sam da pitam samo koje godište bio tvoj otac? 48. 48? Da, da. A ti koje si godište? Ja, 71. 71? Da. Dobro, to sam te da. I, mnogo mi se sviđa pesma tvojeg oca, to. Da, da. Najviše i... Koja? I hteo bi jednu... Da, htio sam ovu pesmu, ali nisam što ste sad pevali. Aha. Ono... Kaže neku drugu? Ali dobro, ima tu još lep. Da, sve sve. Ova stvar je lepa, ono, Mendruz. Ako može, pesmo Sveri li Raseri. Može, može. Da, da. E, hvala. Ja, nema čeo. Ajde, zdravo. Ajde, zdravo, živjeli. Soarni răsare, inima mă doare, inima mă doare, dar nu știu ce care, că să vin și ut, nu m-ar fi durut, cam un pui ce parce, care scrie carce, că să vin și ut, nu m-ar fi durut, cam un pui ce parce, care scrie carce. Carcea o și ciesc și mă răcoriesc, o duc în inimă și o aștept să-mi vină. O mândră am avut și nu pot să o uit, de când a plecat, de doar m-am uscat. O mândră am avut și nu pot să o uit, de când a plecat, de doar m-am uscat. Mândruță, mândruță, cu vorba mocuță, cu păr pe spinare, vila n-ai cam valie, în mijloc de dos, la puiol frumos, în mijloc de față, la năicuța-n brață, în mijloc de dos, la puiol frumos, în mijloc de față, la năicuța-n brață. Eu mândru m-aș duce, dar nu pot ajunge sus la cracul înalt, unde i-a fost drag. Eu mândru m-aș duce, dar nu pot ajunge sus la cracul înalt, unde i-a fost drag. Eu mândru m-aș duce, dar nu pot ajunge sus la cracul înalt, unde i-a fost drag. To bi bilo to, znači stigli smo i do samog kraja večerašnje emisije jer ste vi to tražili. Šta drugo da kažemo, da se zahvalimo našim gostima što su došli, ulepšali ovu emisiju. Dragi naši, znači bila je ova emisija jer ste vi to tražili u kojoj je gostovao Denija Olar uz pratnju Novice Đorđevića. Da li imamo još jedno uključenje? Da. Dobro večer. Dobro večer. Ko nam se javlja? Živojka iz Krivače. Živojka iz Krivače. Zadnja. Uvijek je zadnja. Pa eto, vidite. Pa što radim? Trebali ste malo ranije. Pa trebala sam. Dobro, recite. Da pozdravim vas u studiju. Hvala. Prvu, drugu smenu. Da pozdravim vašeg gosta Denisa, Brankovog sina. Da. Posto Branka, Olara znam, očevidno. Drugu Novicu i njega da pozdravim. Pošto je pre bio sa... Jeste, da. Sa Martinesom, kad smo se zajebali.
i da pitam Denisa, mogu da pričam s njom? Evo samo malo. Može. Dobro večer. Dobro večer. Ovdje živo i deskrivate. Da, da. Da vam kažem, vašeg oca znam. Da. Očevidno bio kod nas u Plivaci na da, skladbi. Da, on je, da, u ovom kraju tu dosta pevao. Bio je on jako, ovako pevao lepe pesme. Da, da. I bio otpušten, gledao da. Čovjeka i peva mu kao... Odmah ga stavi u pesmu. Odmah, odmah ga stavi da, da, u lice. Da, da, da. Gledam u, pa ga stavi u lice da on peva. Nije trebao da mu kažeš pesmu. On ma, samo... njoj si to nije trebalo. Da, da. I smeje se i pevao lepe pesme. Jeste. I ako mogu da dobijemo njega, njegu jednu lepu pesmu. Mhm, uh-huh. Može. Pesmu. Koja? Ali, mislim, ne, vaše ću čujem i dalje. Da, ali da, da. To je njegova pesa stara. Samo kaže koja? Pa, Mandučak u Brusu Cire. Može, može. Može? Da. Što ne bi moglo, da. Budite pozdravljeni. E, hvala također. Nastavite tako. Hoću, hoću. To radim, da. I tako da dalje. Da, da, da. Ćao, čao. Ćao. Mândro cu brâu sub țâre, m-a mir sfântul cum ce-o ține. Mândruțo cu brâu sub țâre, m-a mir sfântul cum ce-o ține. Ce-aș iubi, da merușâne, să ce las păcat de mine, să ce las păcat de mine, că sunt cine el ca cine. Aș vrea să ce strâng în brață, că ești plină de dulceață. Aș vrea să ce strâng în brață, că ești plină de dulceață. Că buzării ali tale, parcă sunt usă cum iare. Că buzării ali tale, parcă sunt usă cum iare. Mândro puișorul meu, fă-mă o lumină de său, fă-mă o lumină de său și mă bagă în sânul tău. Și dacă vezi mă topiesc, suflă să mă recoriesc, suflă să mă recoriesc, dacă vrei să ce iubesc. Eu aș vrea al tău să fiu, mă căsuța nu ți-o știu. Eu aș vrea al tău să fiu, mă căsuța nu ți-o știu. Vin și dacă e de parce, să-ntreacă de dor și seace. Vin și dacă e de parce, să-ntreacă de dor și seace. Mândruțo puișul al tău, fă-mă o lumină de său, fă-mă o lumină de său și mă bagă în sânul tău. Și dacă vezi mă topiesc, suflă să mă recoriesc, suflă să mă recoriesc, dacă vrei să ce iubesc. Și vezi că mă topiesc, suflă să mă recoriesc, suflă să mă recoriesc, dacă vrei să ce iubesc. Dakle, dragi naši, bila je ovo emisija Jer ste vi to tražili, u kojoj je gostovao Deni Olar uz pratnju Novice Đorđevića, a za sam kraj emisije slušamo jedno kolo. To će opet pošto ono sa frlom ovako, za sve slušalce. Pardon, sve kolege, sve moje verne slušalce i osoblje radi vas. Znači, i prijatna vam noć. Evo, uz frlu.
usluga i najpovoljnije cene. 850434. Samo za vas. Dugogodišnjim kvalitetom i pravom uslugom stekao je vaše poverenje. Godinama je uz vas Pek Petrol na ulazu u Kučevo. Benzinska pumpa, tehnički pregled, plin za domaćinstva, industrijski gasovi, automehaničarske usluge i uvek više. Pek Petrol. 852-939 i 852-959. Pek Petrol. Za dobrobit vaših kola nema boljeg od Pek Petrol.